U noći sa petka na subotu kod Hametove pijace u Tuzli pukla je glavna potisna cijev profila 500, što je onemogućilo vodosnabdijevanje. Ajd Berbić, direktor javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla. Ekipe vodovoda su izašle u toku dana kvar je otklonjen, međutim zapunjavanje sistema i punjenje rezervoara trajalo je do nekih večernjih sati, tako da su građani istočnog dijela grada koji se snabdijevaju iz rezervoara gradova tek negdje oko 18-19 sati dobili vodu. U utorak je došlo do pucanja cijevi u klancu koji ide magistralnom cestom od Stupara prema Živinicama. Isto se radi o velikom profilu, ekipe su bile na terenu i morao se isprazniti dobar dio cjevovoda, tako da dio grada je jučerašnjim popodnevnim satima ostao relativno mali dio grada, odnosno oni dijelovi grada koji se snabdijevaju iz rezervoara i Linčica bez napajanja, ali ono stabilizirano negdje oko 20 sati. Dakle, što se tiče javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, obezbjeđuje dovoljne količine, sve sistemi su u punom kapacitetu na raspolaganju i vrlo vjerovatno ako dođe do ovakvih havarija, ekipe vodovoda su spremne za manje od 24 sata da to saniraju. Iz javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija Tuzla kažu da će građani uvijek biti obaviješteni o kakvim se kvarovima radi i kada mogu očekivati normalnu isporuku vode, ali i da prilikom takvih kvarova neće biti duži period bez vode.